Poštovani gledalci, počinje informativna emisija za sredu 4. maj. Moje ime je Slađana Kačarević. Slede najvažnije vesti. Danas se navršava 36 godina od smrti Josipa Broza Tita, doživotnog predsjednika Savezne federativne republike Jugoslavije i Saveza komunista. Pre 36 godina, 4. maja 1980. godine, umro je Josip Broz Tito, neprikosnoveni lider Jugoslavije, proslavljeni ratni komandant i jedan od osnivača i čelnih pokreta nesvrstanih. Rođen je u Kumrovcu u Zagorju, u mešovitoj hrvatsko-slovenačkoj porodici maja 1892. godine. Tokom njegovog života kao datum rođenja obeležavan je 25. maj i to kao dan mladosti. Kao austro-ugarski vojni obaveznik učestvovao je u Prvom svjetskom ratu s činom kaplara, između ostalog i na srpskom frontu. Ranjen je i zarobljen u Galiciji na ruskom frontu 1915. godine, pa je izvjesno vrijeme u toj zemlji proveo kao zarobljenik. U njegovim zvaničnim biografijama u poratnom periodu navođeno je da je potom učestvovao u Oktobarskoj revoluciji. U Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca vratio se krajem oktobra 1920. godine, kada postaje član komunističke partije. Godine 1937. postao je generalni sekretar komunističke partije Jugoslavije, posle smenjivanja i streljanja Milana Gorkića, prethodnog lidera te partije. Radio je i školovao se 1936. i 1937. godine u Kominterni u Moskvi. Bilo je to vreme najoštrijih čistki unutar sovjetske nomenklature i komunističke internacionale, kada je likvidiran znatan broj jugoslovenskih komunističkih prvaka. Kao vođa komunističke partije Jugoslavije predvodio je u Drugom svjetskom ratu partizanski pokret, a iz rata je izašao kao legendarni vođa. Na čelu Jugoslavije nalazio se punih 35 godina. Sahrani Josipa Broza Tita u Beogradu prisustvovalo je više od 200 visokih ličnosti iz celog sveta, što je nesumnjivo izraz njegove sasvim posebne istorijske uloge i izuzetnog ugleda koji je uživao. Na 15 biračkih mesta na kojima je upisan 19.631 glasač danas se ponavljaju parlamentarni izbori, nakon čega će biti poznat definitivan spisak stranaka koji ulaze u novi saziv Republičkog parlamenta. Na 15 biračkih mesta na kojima je upisan 19.631 glasač danas će biti ponovljeni parlamentarni izbori, nakon čega će biti poznat definitivan spisak stranaka koje ulaze u novi saziv Republičkog parlamenta. Na ponovljenim izborima ovog puta ne sme biti nepravilnosti, inače će Srbija na konačne rezultate izbora čekati još bar 7 dana. Ceo izborni proces biće pod velikom sumnjom ukoliko i na ponovljenim izborima bude nepravilnosti kakve su uočene na glasanju 24. aprila. Ulog je još veći ako znamo da od ishoda današnjeg glasanja direktno zavisi i budući sastav parlamenta, jer se koalicija DSS Dveri, koja je trenutno jedan glas ispod cenzusa, bori za ulazak u Skupštinu Srbije. Sve ono što se dešavalo prethodnih dana narušilo je poverenje u izborni proces. Važno je da sve protekne u najboljem mogućem redu zbog legitimiteta izbora, rada Republičke izborne komisije i samih rezultata izbora. Ukoliko i na ponovljenom glasanju bude nepravilnosti kakve smo imali 24. aprila, nastavit će se proces urušavanja poverenja građana u izborni proces. Također, imaćemo i veliku političku tenziju koja će se preneti i u parlament, a opozicija će nastaviti sa protestima bilo kroz institucije ili na ulici, kaže Bojan Klačarić Cesida. On dodaje da će sva pažnja javnosti biti usmerena na današnje glasanje i da će se zbog toga svi truditi da ispoštuju svako slovo zakona. Pored crne statistike prema kojoj je čak 158 pešaka poginulo u 2015. godini na putevima u Srbiji, pešaci su neodgovorni pa im je samo u prva tri mjeseca ove godine saobraćajna policija napisala 7572 kazne. Pešaci su najugroženiji učesnici u saobraću, pa stoga čudi da se bezobzirno ponašaju čak i na najopasnijim saobraćajnicama. U prva tri mjeseca napisali smo recimo 102 kazne samo pešacima zbog kretanja po autoputu ili motoputu. Najviše kazni dobili su pešaci zbog prelaska kolova za van obeleženog pešačkog prelaza, koji nije udaljen više od 100 metara i zbog prelaska na crveno svetlo. To je posebno opasno na Ibarskoj magistrali,
duž koje imamo maltene svuda, sa obe strane naseljena mesta, kažu u saobraćajnoj policiji. Saobraćajna policija često kažnjava pešake jer kolovoz prelaze telefonirajući ili sa slušalicama u ušima. Najčešće prekršaje su pravile devojke i mladići od 25 do 35 godina i to u četvrtini slučajeva. Sa druge strane, nepažnja starijih pešaka neretko je kobna. Kada se pogleda statistika u prethodnih nekoliko godina, oko 50% poginulih pešaka čine stariji od 65 godina. Pokazalo se da stariji pešaci najčešće ginu od oktobra do januara i to u vreme smanjenja vidljivosti od 17 do 19 časova, ističe Dalibor Pešić sa Saobraćajnog fakulteta koji je radio istraživanje u vezi sa ugroženošću starijih pešaka na kolovozu. Najveći rizik za starije pešake postoji, kako kaže, u prestonici. U Beogradu pešaci stariji od 65 godina ginu u 65% slučajeva saobraćajnih nezgoda. Karakteristično je i da su teške telesne povrede dobijali kao putnici u gradskom prevozu i to tako. Također u 65% incidenata, objašnjava Pešić i dodaje, stariji najčešće stradaju zbog smanjenih psihofizičkih sposobnosti i zato im treba prilagoditi saobraćajnu infrastrukturu. Nivo Zapadne Morave porastao je za oko 3 metra. I zbog visokog vodostaja ova reka poplavila je oranice u svom priobalju sa ove strane Grdičkog mosta. I izlilo se na put Grdica Oplanići, ali za sada nije ugrozila domaćinstva, saopšteno je u sektoru za vanredne situacije. Nivo Zapadne Morave kod Kratovske stene porastao za 3,2, a kod Miločajskog mosta za oko 2 metra. Radojica Kočević, načelnik odeljenja za vanredne situacije u Kraljevu, kaže da je zbog visokog vodostaja Zapadna Morava poplavila oranicu u svom priobalju sa obe strane Grdičkog mosta i izlila se na put Grdica Oplanići, ali da za sad nije ugrozila domaćinstva. Tako visok vodostaj naravno nama prvo poplavi u Grdičkom mostu levu i desnu obalu i onu dole zadnju kuću u Adi koju imamo, primakla se voda blizu objekta, nekih 20 metara do objekta, odnosno razlika visinska u vodi je nekde oko 30 centimetara, nove vode bi možda ugrosilo i to dvorište. Međutim, oni imaju i temelj, tako da možemo s pravom reći da nekih 30 do 50 centimetara možemo reći da imamo nekakvog prostora. Ako se podigne vodostaj iznad te kote, imaćemo problem i sa vodom u prve objekte koji su do Morave. Što se tiče vremenske najave, prognoza je da će u popodnevnim satima prestati kiša ili znatno smanjiti intenzitet. Vodostaj Morave je još uvek u porastu. Situacija se prati iz sata u sat i svi su na terenu. Spasioci su neprestano na terenu. Pored mernih stanica mi obilazimo teren, gledamo situaciju i dve stvari su bitne. Ukoliko padu, znači prestanu padavine uzvodno, ne mislim na teritoriji Kraljeva, nebitno je ovde kad je u pitanju Zapadna Morava i Grdica, Jadran i taj deo, ali ukoliko uzvodno na teritoriji Lučana, Čačka i Užica ne bude naglih padavina, mi ćemo moguće i ovoga puta proći bez evakuacije i bez većih materijalnih šteta. Znači sve zavisi od porasta Morave u daljem periodu i od padavina koje se očekuju. Na teritoriji Kraljeva je do sada palo oko 40 litara kiše po kvadratnom metru, zbog čega je vodostaj Ibra porastao za oko 80 centimetra, ali bunari gradskog vodovoda u Žičkom i Konarevskom polju nisu ugroženi. Vodostaj Ribnice je također porastao za 1 metar, što je dovelo do potkopavanja neuređenih delova obale. Zbog kiše, koja različitim intenzitetom neprekidno pada gotovo 3 dana, nabojale su sve reke u kraljevačkom kraju, ali se nisu približile ni jednoj kući. U nedelju 8. maja 2016. godine na planini Stolovi održat će se tradicionalno turističko-sportsko-rekreativna manifestacija Narci su u pohode. Organizator manifestacije je planinarsko-sportsko društvo Gvozdac. U organizaciji planinarsko-sportskog društva Gvozdac i mesne zajednice Kamenica, a pod pokroviteljstvom grada Kraljeva u nedelju 15. maja održat će se tradicionalno planinarsko-turistička manifestacija Narci su u pohode. Nakon svečanog otvaranja, koje je predviđeno za 8 sati ispred doma u Kamenici, učesnici manifestacije krenuće ka planini Stolovi. Organizatori su se pobrinuli da na trasi dugoj 13 km u jednom smeru budu stacionirane ekipe hitne pomoći i cisterne sa vodom. Događaj Narci su u pohode na planini Stolovi kod Kraljeva organizuje se po 60. jubilarni put i jedan je od najstarijih i najlepših događaja Srbije. Hiljade turista prošle su stazama proteklih godina noseći sa sobom utiske koji se rečima ne mogu opisati. Doživljaj emocije, nova poznanstva, a sve u predivnom ambijentu Stolova.
Planinarsko društvo Gvozdac, osnovano pre 62 godine, uspeo da okupi svake godine oko 1000 učesnika koji pešačići prelaze 13 km. Kako bi se popeli na stolove, odakle pogled seže preko Kraljeva, sve do Vrnjačke banje i Kragujevca. Buđi na zidovima. Brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja javne bezbednosti na području grada Kraljeva za period od 25. aprila do 1. maja 2016. godine izgleda ovako. Kriminalitet. Broj evidentiranih krivičnih dela 48, od toga privrednog kriminala 2, opšte kriminala 46, sa poznatim izvršiocima 4, sa nepoznatim izvršiocima 44. Javni red i mir, broj prekršaja 21, od toga tuča 3, ostalih prekršaja 18. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćenih nezgoda 19, od toga sa povređenim licima 5, sa materijalnom štetom 14. Posljedice, teže povređena lica 2, lakše povređena lica 4, materijalna šteta u dinarima 1.300.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 374. Zaštita od požara, broj registrovanih požara 1, posljedice, materijalna šteta u dinarima 15.000. Poštovani poljoprivrednici koji ste registrovali poljoprivredno gazdinstvo, možete koristiti sredstva Fonda za razvoj poljoprivrede grada Kraljeva za 2016. godinu i to regres za premiju osiguranja, regres za veštačko osemenjavanje, kreditnu podršku i podsticaj za investicije u primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Sve informacije možete dobiti na šalteru broj 5, ulaz 1, gradske uprave grada Kraljeva od 8 do 12 časova. Pozivamo sve zainteresovane poljoprivredne proizvođače da se prijave za odlazak na sajam poljoprivrede u Novom Sadu 19. maja 2016. godine. Prijava u kancelariji 226 gradske uprave grada Kraljeva svakog radnog dana od 7 do 15 časova od 4. maja 2016. godine do 10. maja 2016. godine. Fond za razvoj poljoprivrede grada Kraljeva. U četvrtak 5. maja 2016. godine Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Vodovod Kraljevo u saradnji sa Transfuzijom krvi Kraljevo organizuje tradicionalnu prolećnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija se održava od 9:30 do 14:00 u prostorijama javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo. Sva prikupljena krv namenjena je pacijentima koji se leče u opštoj bolnici Kraljevo. Osoba za kontakt je Bogavac Vladimir, a njegov broj telefona je 062-88-044-30. U četvrtak 5. maja 2016. godine u gradskoj galeriji Mažik biće otvoren 4. internacionalni salon grafike. Na izložbi će biti izloženo 78 grafika iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Poljske, Slovačke, Ukrajine, Rusije, Nemačke, Belgije, Danske, Kanade, Sjedinjenih Američkih Država, Meksika, Kine i Japana. Na otvaranju izložbe biće dodeljene 3 nagrade. Poznati srpski gitarista, kompozitor i muzikolog Uroš Dojčinović biće gost Kraljevačke biblioteke. Dojčinović će poklonicima ozbiljne muzike predstaviti bibliografiju srpske gitarističke literature od prvih tragova do 2000. godine, a zatim održati mini koncert posvećen pokojnom profesoru gitare Jovanu Jovičiću. Ovaj program će biti održan u četvrtak 5. maja na 3. spratu biblioteke sa početkom u 19 časova. Karate klub Rejkon na 20. jubilarnom karate kupu Knez Lazar 2016 osvojio je 6 zlatnih, 6 srebrnih i jednu bronzanu medalju. Zlatne medalje osvojili su Amar Ašimi 2010, Anđela Stanisavljević 2009, Sara Ašimi 2008, Vukašin Vučinjić 2007, Trifun Jakovljević 2007 i Valentina Đorđević 2004 u katama i džiu i pungumiteu.
Srebrne medalje osvojili su Pavle Vučinić 2010. Aleksandar Đorđević 2009. Tijana Radičević 2007. Sara Marković 2005. Marija Đoković 2004. I Nevena Novaković 2002. Bronzanu medalju osvojila je Tamara Marković 2003. Nakon završenog takmičenja, karatisti Reikona obišli su Jagodinu, Centralni park i Zoološki vrt. Narednog vikenda karatisti Reikona takmičit će se na tri fronta u Beogradu, Skoplju i Velikim Crljenima. Karate klub Reikon pod sloganom Branim sebe, ne napadam tebe upisuje nove članove u Karate vrtić Kolibri za decu uzrasta od 3 do 6 godina, ponedjeljkom i petkom od 19 do 20 časova, a po odluci upravnog odbora Karate vrtić bit će besplatan za svu decu grada Kraljeva gore navedenog uzrasta. Novo, karate za tate i mame u Karate vrtiću Kolibri i početničkoj grupi sa svojom decom mogu vežbati i njihovi roditelji. Klub upisuje nove članovi u početničku grupu uzrasta od 7 do 107 godina, ponedjeljkom sredom i petkom od 19 do 20 časova. Treninzi se održavaju u specijalizovanoj sali za karate u ulici Cara Lazara 62 u tržnom centru preko puta medicine rada. Upisi i prvi mesec treniranja u početničkoj grupi su besplatni. Također, svi oni koji žele mogu se uključiti u rad treće i četvrte grupe ponedjeljkom, sredom i petkom i to žuti, oranž i crveni pojasevi od 20 časova do 21 čas i zeleni, plavi, ljubičasti, brown pojasevi i majstori od 20 časova do 21 čas i 30 minuta. Sve informacije na telefon 036 335 360 ili 061 617 0557. Trening je vodi profesor Zoran Jakovljević, crni pojas 5. dan, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i međunarodni karate sudija B kategorije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prvi radni dan nakon produženog prazničnog vikenda protiče u znaku umerenog saobraćaja bez zastoja na naplatnim rampama i sa uobičajenim vremenom zadržavanja na našim graničnim prelazima. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja za putnička vozila na našim graničnim prelazima je oko 15 minuta. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinju radovi na mašinskom iskopu kanala na delu Ibarske magistrale na izlazu iz Beograda na deonici Orlovača-Rušanj. Radovi će trajati do 18. maja, a saobraćaj će se odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila uz pomoć privremene saobraćene signalizacije i opreme. Usporena vožnja očekuje vozače i od Požege ka Užicu jer je zatvorena desna kolovozna traka nadvožnjaka u smeru Užice-Čačak, a saobraćaj se odvija levom na izmeničnim propuštanjem vozila. Zbog radova na mostu Sušica 2 na deonici Knežević i Bela Zemlja zatvoren je most, a saobraćaj je preusmeren na alternativni put od petlje Kneževići do petlje Mačkat-Tripkova. Radovi na redovnom održavanju u dužini od 7,5 km izvode se i na putu Topola-Donja Šatornja, pri čemu se saobraćaj odvija uz privremenu semaforsku signalizaciju. Radovi i usporena vožnja očekuju vozače i na putu između Mrčajevaca i Kraljeva, između Zavlake i Pričevića, na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonice između Loznice, Malog Zvornika i Ljubovije. A sutra od 9 do 18 časova doći će do potpune obustave saobraćaja zbog izvođenja radova na periodičnom održavanju na državnom putu prvog B reda na deonici Krst-Zavlaka, pri čemu je alternativni pravac Krst-Krupanj i Krupanj-Zavlaka. Mokar kolovoz i smanjena vidljivost danas mogu biti uzrok većeg broja saobraćajnih nezgoda. Vozite oprezno, usporite na mestima gde ima izraženih kolotraga, u krivinama i kroz podvožnjake također. A pored mokrih kolovoza, opasnost u vožnji predstavljaju i odroni, koji su učestali na putevima kroz stenske useke i kroz klisure. U prethodnom danu na putevima u Srbiji, prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, evidentirano je 89 saobraćajnih nezgoda, u kojima su 52 osobe teže i lakše povređene. Veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs, a naš operativni centar vam je na raspolaganju za sve savete ili informacije iz oblasti saobraćaja, a tu smo ukoliko vam bude zatrebala i pomoć na putu. Svim vozačima želimo srećan put. Vreme danas
oblačno sa kišom, maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni. Detaljniju prognozu pogledajmo u narednim minutima. Bi danas oblačno i relativno sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na višim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine sa susnežicom i snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura od 10 stepeni na krajnjem jugu do 20 stepeni na krajnjem severu Srbije. Dok će se u većini predela maksimalna temperatura kretati uglavnom od 12 do 16 stepeni. U Kraljevu danas oblačno i dalje veoma sveže sa kišom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura 14 stepeni. U Srbiji sutra na severu pretežno sunčano i toplije, u ostalim predelima promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, ponegde i sa pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura kretaće se uglavnom od 17 do 23 stepena. U Kraljevu sutra sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura do 22 stepena. Pratili ste InfoMix. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz naš program.